Jonathan Feiner, glavni zamjenik savjetnika američkog predsjednika za nacionalnu bezbjednost, otkrio da Amerika ipak neće slati Ukrajini rakete dugog dometa. Nismo donijeli odluku da omogućimo nove sposobnosti za Ukrajinu, rekao je on, komentarišići objavu na sajtu televizijskog kanala ABC, prema kojoj bi ETCMS mogao da bude uključen u novi paket američke vojne pomoći Kijevu, rekao je TASS. Feiner je dodao da SAD namjerava da Ukrajini obezbede oružje koje će joj omogućiti da uspe na bojnom polju. Sa dometom od 190 milja, u zavisnosti od verzije, postavljanje ATCMS-a moglo bi da omogući Ukrajini da dostigne ciljeve skoro 4 puta dalje od rakete koje su trenutno obezbeđene za njihove raketne sisteme visoke pokretljivosti američke proizvodnje i raketne sisteme za višestruko lansiranje M270. U julu 2022. godine savjetnik za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan rekao je da su SAD spremne da preuzmu rizik, ali je implicirao da bi slanje ATCMS-a moglo dovesti do direktnog sukoba sa Rusijom.